Za direktne subvencije u poljoprivredi u budžetu grada Užica ove godine opredeljena su sredstva u iznosu od 45 miliona dinara, 8 miliona više nego prošle godine. U gradskom budžetu planirano je i 3,6 miliona dinara. Za prošle godine osnovani fond za podsticaj razvoja poljoprivredne proizvodnje grada Užica. Tokom prošle godine oko 800 poljoprivrednika sa područja grada Užica iskoristilo je sredstva za neku od mera podsticaja poljoprivredne proizvodnje, a koja se finansira iz gradskog budžeta. Najviše interesovanja za subvencije je bilo pre svega za nabavku poljoprivredne mehanizacije i na drugom mestu su bila interesovanja za subvencije u stočarstvu, u govedarstvu i ovčarstvu. Naravno, sve više interesovanja ima za nabavku sistema za navodnjavanje. Naši poljoprivrednici su uvideli da bez navodnjavanja nema visokih prinosa, tako da mi ćemo i ove godine sigurno nastaviti u tom pravcu. Sve mere koje smo prošle godine, koje su naši poljoprivrednici koristili, bit će i ove godine. Naravno, gledat ćemo da uvedemo, mi pratimo interesovanja naših poljoprivrednika i ove godine ćemo uvesti još i neke mere sigurno koje će u zavisnosti od interesovanja naših poljoprivrednika. Raspisivanje javnih poziva za dodelu podsticajnih sredstava iz gradskog budžeta poljoprivrednicima sa područja grada Užica očekuje se od aprila meseca. Mi smo u obavezi da usvojimo program, godišnji program subvencije koje dostavljamo Ministarstvu poljoprivrede, Upravi za agrarna plaćanja na saglasnost i otprilike to je negde realno da subvencije krenu negde početkom aprila meseca. Mi smo poslednjih godina, ranije to bilo i kasnije, tako da su malo poljoprivrednici tu kasnili sa nabavkom opreme, međutim, sasvim je dovoljno da krenemo od aprila meseca kada počinju radovi u poljoprivredi i ja mislim da će poljoprivrednici na vreme iskoristiti te subvencije. Naravno, svi oni sada mogu da nabave, već od nove godine mogu da nabave i opremu, i grla, i sisteme za navodnjavanje, sve mogu da nabave i sve fakture koje su, sve to što su nabavili od nove godine im važi naravno za, tako da oni mogu već da uđu u nabavku. Subvencije će dalje biti 50% od iznosa fakture. Naravno, vidjet ćemo sada isto limite koliko će moći, ove godine ćemo sigurno i povećati te limite, maksimalan iznos subvencije, jer povećali smo i sredstva, naravno, ali isto tako i poskupela je oprema, pa ćemo se u skladu sa tim, napravit ćemo program i u skladu sa tim ćemo izaći sa novim merama podrške. Lokalna samouprava Užica među prvima je prošle godine osnovala fond za podsticaj razvoja poljoprivredne proizvodnje, a sa ciljem da se stvore nove mogućnosti za finansiranje pre svega malih i mladih poljoprivrednih proizvođača. Način subvencionisanja je ovakav. Prve godine poljoprivrednici dobijaju 30% subvenciju i ulažu samo u prvoj godini 10% od investicije. Faktički, znači, potrebno im je samo 10% sredstava da bi ušli u neku investiciju za nabavku poljoprivredne opreme u prvoj godini. Naredne dve godine plaćaju po 30%, bez kamate, naravno nije vezano za deviznu klauzulu i tako dalje. Mi smo tu uveli, gledali smo da subvencionišemo neke mere koje ne subvencioniše Republika ili naše, kroz neke naše lokalne subvencije, tako da smo uveli nabavku opreme koja se odnosi za proizvodnju gotovih proizvoda, znači za proizvodnju sokova, džemova i tako dalje. U prvoj godini rada ovog fonda uključeno je oko 30 korisnika podsticajnih sredstava po ovom kreditno subvencionisanom modelu. Moram reći da je najveliko interesovanje bilo za nabavku opreme za kazana za pečenje rakije, onda duplikatora za proizvodnju džemova i sokova,
Imali smo korisnike u turizmu, za seoska turistička gazdinstva, za nabavku opreme u turizmu, seoskom turizmu. Tako da to je novi fond koji polako je zaživeo i mislim da će puno značiti našim poljoprivrednicima, koji pre svega nemaju u prvoj godini sredstva, svoja sopstvena sredstva da ulože, nego već mogu uložiti samo 10% u prvoj godini od iznosa investicije. Nadam se da ćemo raspisati subvencije posle ovih naših lokalnih subvencija, kada prođu ove lokalne subvencije, znači negde polovinom godine ćemo raspisati konkurs. Kroz USAID program za konkurentnu privredu, projekat Fond za podsticaj razvoja poljoprivredne proizvodnje grada Užica realizuje se u saradnji sa Fondacijom Ana i Vlade Divac i Regionalnom razvojnom agencijom Zlatibor.